Jutro u Republici Srpskoj, sutra će biti oblačno sa kišom i pljuskovima, prije podne i tokom dana oblačno, mjestimično sa kišom, lokalno pljuskovima, potom će padavine postepeno jenjavati. Poslije podne promjenljivo do pretežno oblačno uz raslojavanje oblačnosti i kraće sunčane periode. Temperatura danas bila je od 15 do 22, sutra od 15 do 19, na jugu 21 stepen. U srijedu jutro pretežno vedro, tokom dana uglavnom sunčano, poslije podne i uveče postepeno na oblačenje, mjestimično uz uslove za slabu kišu. Dnevna temperatura od 14 do 19 na jugu 20 stepeni. U četvrtak jutro pretežno do potpuno oblačno, tokom dana i dalje uz padavine. Temperatura od 14 do 19 na sjeveru 20 stepeni. I u petak slične vremenske prilike. Jutro pretežno do potpuno oblačno, tokom dana i dalje uz padavine. U južnim dijelovima pljusak praćen grmljavinom i pojačanim vjetrom u zonama padavina. Dnevna temperatura od 12 do 17 na jugu 19 stepeni Celzijusa.